Grad Pirot i kompanija Tiger Tires već dugo sarađuju. Tiger Tires je društveno odgovorna firma, imamo zajedničke projekte i oblasti obrazovanja, zdravstva, poboljšanja životne sredine i danas smo na tom zadatku, poboljšanja životne sredine u industrijskoj zoni. Zajedno smo finansirali i mi i program Ujedinjenih nacija sadnju drveća na ovom potezu. Ovde je zasađeno konkretno 400 sadnica jorgovana, 75 breza i 75 javora. Pored toga, mi smo sa komunalcem zasadili ove godine preko 1600 sadnica školovanih višegodišnjih sadnica i preko 9500 sadnica malog bora. Inače, u ovim godinama intenzivno sadimo drveće kao što naši građani mogu da vide, a ovom prilikom se još jednom zahvaljujem Tiger Tiresu na razumevanju i nadam se da ćemo nastaviti ovakve i slične programe i u budućnosti.